Povodom Svetskog dana srca i Međunarodnog dana starih, u Šidu je nakon duže pauze održan bazar zdravlja. Pored kontrole nivoa šećera u krvi i krvnog pritiska, osobe zlatne dobi dobile su i savete o zdravoj ishrani, značaju fizičke i mentalne aktivnosti, o kvalitetnom odmoru i snu. Danas, poštujući sve epidemiološke mere, mi smo odlučili da napravimo jedan bazar zdravlja s obzirom da dugo zbog korone nismo imali isti. Danas je odziv penzionera vrlo dobar i već vidimo da ima penzionera i sa povišenim krvnim pritiskom i sa povišenim šećerom. Ono što mi njima dajemo savete, to je o dijeti, o poseti lekarima ako je to neophodno, o tome kako će da se bore i protiv ove epidemije i da strogo poštuju epidemiološke mere. Također proveramo i da li su vakcinisani i ono što je dobro, većina penzionera jeste vakcinisana. Redovni lekarski pregledi veoma su važni za starije osobe. Ja ne mogu da govorim o drugim penzionerima, ali ovi koji dolaze na bazare zdravlja vrlo su poslušni i vode računa o svom zdravlju. Znači, oni ne bi ni bili ovde da ne vode računa o zdravlju i najčešće nas ispoštuju ono što smo im savjetovali. Pored bazara zdravlja, Crveni krst Šid za seniore je i ove godine organizovao tradicionalnu manifestaciju Sunčana jesen života. U planu je pored pecanja koje je obavljeno u Erdeviku na jezeru Bruje 28. septembra. Još smo planirali da u domu penzionera obavimo pikado i šah. I kad to završimo onda u novembru, ako daju prilike od korone i svega ostalog, održimo i završnu večer. Podele nagrada i tako. Godine su tek broj, zato se pored dobrog zdravlja treba pobrinuti i za kvalitetan svakodnevni sadržaj. Upravo to je ono što se penzionerima nudi u programu Sunčane jeseni života.